Početkom 20. godina prošlog veka, nedugo nakon završetka Prvog svjetskog rata, osnovana je prva srpska fabrika automobila i aviona Ikarus. Nakon njenog zatvaranja u Novom Sadu 1927. ona se seli u Zemun. Zahvaljujući našim istraživačima pronađena je kapija kao deo njene zaostavštine u blizini saobraćajne škole Pinki. To je ta stara kapija koja svedoči o toj prvoj srpskoj vazduhoplovnoj industriji koja je nastala nakon Prvog svjetskog rata. Kada smo uporedili sadašnju situaciju sa starim fotografijama i čuli se sa kolegama iz Zavoda za zaštitu spomenika, utvrdili smo da to jeste uistinu autentična kapija iz tog vremena. Na vrhuncu svog poslovanja tadašnji Ikarus proizvodio je školske avione, prvenstveno model Brandenburg, koji su rađeni po domaćim planovima. Ministarstvo vojske i mornarice im je besplatno ustupilo planove, ali bez garancija da će ih država otkupiti. Kada je 1927. godine Ministarstvo odbrane uvelo novi petogodišnji plan i dobilo licencu za izgradnje i pravljenje francuskih aviona tipa Potez 25, rešeno je da se u strategiji izmesti fabrika iz Novog Sada. Zašto? Zato što je bilo blizu državne granice. Nakon prekida proizvodnje aviona u Novom Sadu, fabrika je preseljena u Zemun, a preostale nekretnine na njenoj lokaciji su prodate. Sve sem novootkrivene kapije, koja nam ostaje poslednji očuvani deo nekada velikog srpskog preduzeća.